nakon duge dvije godine, FFC se vraća u Zagreb. Borilački spektakl u Ciboni predvode. Filip Nitro Pejić. Ivica Truščak u lovu na FFC pojas. Polufinalist K1 World Grand Prix-a, Čevat BH Mašin Poturak. FFC šampion Mađar Viktor Halmi. U glavnoj borbi večeri, UFC veteran Igor The Duke Pokrajac. Zagreb 23. listopada, dvorana Dražen Petrović. Ulaznice potražite u sustavu Eventima.